Nije prvi put da se u SAD postavlja pitanje šta će se dogoditi ako aktuelni predsjednik Donald Trump izgubi na izborima i odbije da napusti Bijelu kuću. Kako piše Independent, svaki put kada je predsjednik sugerisao da će prihvatiti rezultate izbora samo ako su povoljni za njega, mediji su istraživali ustavna ograničenja s kojima bi se suočio u osporavanju smene iz ovalnog kabineta. Bivši predsjednik Joe Biden pripremio sopstvenu vojsku advokata i stručnjaka za ustavno pravo kako bi se suprotstavio predsjednikovim pravnim izazovima na sve, od glasanja poštom tokom pandemije koronavirusa do navodnih slučajeva prevare za koje je aktuelni predsjednik Donald Trump tvrdio da postoje bez izvršenja dokaza, piše List. Biden je insistirao da će savezni zvaničnici s velikom pratnjom ispratiti Trumpa iz Bele kuće ako izgubi na izborima. Mirna tranzicija vlasti osnova je američkog društva. U prošlim primjerima spornih izbora odluke su donošene mnogo pre bilo kakvog odbijanja da se priznaju. Richard Nixon je priznao pobjedu Johna F. Kennedy-a 60. godine i pored postojanja više otužbi o izbornoj prevari u korist demokrata.